وقالوا سنظن أتريا هو سيبوس لموسى، وقالوا لن تمسنا النار إلا أيام معدودة. يوني قبري ناس شواترا برجتي تويس جهنم سمو نكوليكو دانا سدم دانا تاكو سو بيروال. I to je novotarija koju su oni uveli akajtska u njihovo vjerovanje. Nijedan poslanik, nijedan vjerovjesnik to nije rekao njima, niti im je obećao. Nego oni su umjesto da pobijede sebe i uhvate se u koštac u borbi sa samim sobom i vrate se na pravi put i na pokajanje te obu, ostajali na svojim zabludama i grijesima, a izmislili su ovu novotariju. Bićemo u vatri šta god uradili samo 7 dana. Jedan dan kao 1000 godina, znači oni su vjerovali da će u džehennem 7000 godina biti. I onda će svi izaći u džennet. E tu leži opasnost akajskih novotarija. Odvodiš sebe. Slična toj novotariji, slična, ne ista, je novotarija murđija. Koji kažu, možeš ti da radiš, svašta tvoj iman će biti jaki, iman nema veze sa tvojim dijelima i tako dalje. Ili Allah je milostiv i tako to. Oni nisu vjerovali, nisu je tješili da je Allah milostiv. Čak on su prihvatili kaznu, ali je privremena. E dobro. Kakav im je odgovor na to pitanje? قل اتخذتم عند الله عهدا. Da li vam je to Allah obećao tako nešto? أن تقولون على الله ما لا تعلمون. فلن يخلف الله عهده. Ako je to tako, Allah će ispuniti svoje obećanje. أن تقولون على الله ما لا تعلمون. E sad, bela men kesebe se, ovo je dio odgovora. Postavlja generalno pravilo. Bela, ovo se zove lil idrab. To što ste rekli nije tačno. 7 dana, to vam niko nije obećao. Men kesebe seje, wa ahatat bihi hati'etu, fa ulaike, ashabun nar hum fiha khalidun. Je li to u redu? والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. I opet su napravili tu grešku da su ulazak u džennet, odnosno džehennem, povezali sa sobom, sa svojim personama. A Kur'an i stalno vraća na ovaj princip. Nije u pitanju persona, da li ste od ovog, od onog naroda ili ovo ovako. Pitanje je da li imaš ispravno vjerovanje ili ispravno djelovanje. Men kesebe seje, wa ahatat bihi hati'etu. Hati'e ovdje većina uleme tumači kao širk. Zašto? Zato što jedini grijeh koji ahata bil insan je širk. Širk i kufar i to sve što je na tom nivou. Medina amenu, amenu salihat, koji ima ispravno vjerovanje, radi dobra djela, ulajka ashabu džan. Oni idu džan. To im je odgovor. Je li to u redu? وَإِذَا خَدْنَ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ. Još jedna stvar ovdje. Evo ovako. Oni su izmislili tu novotariju. O tom boravku u džehennemu pa posle izlasku. Da li je to promijenilo od stvarnosti nešto? Izen, kome se vraća šteta od izmišljanja u vjeri? Nikom drugom. Mi možemo sebi jedan drugom tepat do smrti i pričati, izmišljati, ali to nije cilj. To šteta se vraća samo nama. Cilj je potrefiti sunnet. Cilj je potrefiti šta objava govori o tome.
a ne šta mi hoćemo da bude od toga. Jer to što mi hoćemo, to nikom ništa. To je prava stvar. Znači, pravo pitanje potrefiti šta hoće objava, šta je zaista u objavi rečeno o tim stvarima. A mi možemo da govorimo i tvrdimo, i možemo da kažemo i da su mušici u Mekki bili pravi vjernici. Je li tako ili nije? I šta? Je li to šta, hoće to šta promijeniti od njihove sudbine koja ih čeka od vječnog džehennema i tih stvari zbog širka i kufra toga? Neće promijeniti. E zato od posljedica takvih izmišljanja i neistina o vjeri, mi to zovemo novotarije, iskrivljavanje, tahrif, samo imaju štetu oni koji to govore i oni koji to slušaju i koji u to povjeruju. A to neće promijeniti činjenice koje postoje. Činjenica je da čovjek, bez obzira na njegovo porijeklo, odakle šta je, ako počini širk, kufur, tako neke stvari, zapadne u tako jedan grijeh, umre sa tim, ashabu nari hum fiha halidun. Stanovnik vatre u kojoj će biti zauvijek. Veledine amenu, koji vjeruju, amenu salihat, ulajke ashabul dženne, hum fiha halidun. I to je istina. Sve drugo može cijeli svijet da priča šta hoće, ali ne može promijeniti činjenice.